Hoće li ova zemlja bosanska biti ruska ili evropska? Dodik kaže ruska, Ursula veli evropska. Ali kada je evropska po njoj? Kada BH ispuni uvjete? Ko ispunjava uvjete decenijama? Nacionalni lideri. Pa ispunjavaju li ih? Ne, nisu ludi. Ako oni ispune evropske uvjete, sa sobom će da napune državne zatvore. It was heartbreaking to see yesterday the destruction and devastation caused by the floods. Zaista je bolno gledati razmjere katastrofe na području Jablanice. Želim poslati poruku svima, pogotovo onima iz pogođenih područja, da je Evropska unija uz vas. Uz vas smo bili i u svemu ćemo vam pružati podršku. Fond solidarnosti zemlje članice redovno koriste prilikom nepogoda i katastrofa, ali je otvoren i za zemlje koje imaju kandidatski status. I to ćemo razmatrati, ali je potrebna pomoć odmah. Zbog toga smo donijeli odluku da se bez odlaganja modeliziraju sredstva u iznosu od 20 miliona eura, a faza oporavka i sanacije će biti podržana i kroz Fond solidarnosti. Vaša zemlja je u prošlosti nebrojeno puta pokazala da itekako može ostvariti izvanredne rezultate kada nastupate jedinstveno. Svima u Bosni i Hercegovini želim poručiti da će proširenje biti apsolutni prioritet. Ključno je da nastavljamo zajednički sa svim instrumentima, alatima i sredstvima da to postane realnost. Odlučna sam da ovo bude jedan zajednički iskorak. Plan rasta za Zapadni Balkan je naša mapa puta koja bi trebala da omogući već u ovim fazama integrisanje određenih privrednih djelatnosti na zajedničko tržište Evropske unije. Otvaramo tržište kompanijama iz Bosne i Hercegovine u smislu pristupa, ali naravno potrebne su određene reforme da se provedu kako bismo svi imali jednake uslove. Reforme prate i finansijska sredstva koja bi osigurali. Stojimo vam na raspolaganju da zajednički finaliziramo plan rasta. Bosna i Hercegovina itekako zaslužuje ovu priliku i znam da imam dobre, snažne partnere koji će omogućiti da to zajednički ostvarimo. Draga Borjana, dijelimo istu viziju budućnosti, budućnosti u kojoj je Bosna i Hercegovina punopravna članica Evropske unije. Hajde da nastavimo da radimo na tome, već smo prešli dobar dio i čeka nas još puta, ali sam sigurna da ćete uspjeti. Svjesni smo svih tih naših obveza i na tome ćemo predano raditi. Prije svega obveza koje se tiču usvajanja ovog legislativnog dijela koji se odnose i na zakon o graničnoj kontroli, zakon o sudu, zakon o VSTV-u, zakon o zaštiti osobnih podataka, jednako tako izborni zakon Bosne i Hercegovine koji podrazumijeva implementaciju kako evropskih, tako i odluka Ustavnog suda, a kao i naravno u mnogome opterećuje odnose i prilike u Bosni i Hercegovini i to moramo predano raditi. Ono što sam rekla predsjednici jeste, kad su u pitanju ovi zakoni, da su urađeni na razini resora i kroz radne grupe i osobno sam upoznata zapravo sa svim nekim, ne znam da li ih nazvati problemima, odnosno nesuglasicama, kad su u pitanju pojedinačni zakon. Ja ne vidim da su to neka krupna politička pitanja oko kojih se ne bi mogli dogovoriti. Mislim osobno da je to sve stvar nekakve političke volje koje ćemo nastojati u vremenu ispred nas usuglašavati kako bismo ih pustili u daljnju proceduru.